Ovo je prevažno za Bosnu i Hercegovinu jer istina o Srebrenici koja se zasniva na naučno validnim istraživanjima jedino je što univerziteti mogu ponuditi, a to može biti temelj za izgradnju jednog novog društva na teritoriji Srebrenice, revitalizaciji tog područja i sprječavanja da se takvo zlo ponovi negdje u svijetu. Naša želja jeste da Univerzitet u Sarajevu i Univerzitet u Tuzli sa svojim organizacionim jedinicama zaista budu oslonac stanovništvu Srebrenice u rasvjetljavanju istine i u sprječavanju ponavljanja takvog zla. Imamo na jednom mjestu skupljen jedan vrlo veliki materijal koji interdisciplinarno pokriva sve najvažnije oblasti. Sve najvažnije probleme genocida u Srebrenici, a samim tim ako idete na uopštavanje genocida uopšte. I to je naša dužnost kao građana Bosne i Hercegovine, a to je naša obaveza kao građana ovoga svijeta, kao pripadnika čovečanstva. 39 radova naučnika, istraživača iz zemlje i inostranstva koji u svojim radovima multidisciplinarnim pristupom obrađuju teme koje se tiču uzroka, razmjera i posljedica izvršenog genocida nad Bošnjacima. Iz zbornika može se izvući nekoliko važnih poruka, a po meni najvažnija je ona koja uzima u obzir da je prošlo skoro 30 godina od izvršenja prvih zločina, što znači da većina počinjenih masovnih i pojedinačnih zločina neće biti procesuirani. Svjedoci smo da se ovih dana snažnije nego ikad negira genocid nad Bošnjacima na lokalnom, regionalnom i što je primjetno jako puno na međunarodnom nivou.